nekoliko minuta pre 12 časova. Prvi mečevi igraju se o 12. Favorit broj 1 i nosilac liste broj 1 ekipa UBA. Igra sa Azerbejdžanom. Pilot prvi meč igra u 12.20. Možete gledati na vašem portalu. Dobar dan iz Niša. Za nekoliko minuta počet će prvi meč na turniru Basket 3x3. Memorijalnom turniru koji je satelit turnir, što znači da će prvoplasirana ekipa sa ovog turnira igrati na Challenger turniru u Novom Sadu. U 12.20 igra Pirot. Prvom satelitu Pirot je u Sremskoj Mitrovici i od treći, potom Kragujevac drugi. Ajde da se nadamo da će danas biti prvi. Imate ovaj izveštaj od juče u ekipi Pirota i Lazara Rašića. Novi igrači su Dušan Filipović i Aleksandar Nikolić, a stari za Rašić i Dragan Bjelić. Video sam naše igrače, tu su negde. U nekom od ovih restorana čekaju red. I evo za nekoliko minuta startuje prvi turnir. Odnosno prva utakmica za portal. Za portal Pirot Plus Online. Samo zbog vas, Piroćanci. Neša Paunović iz Niša.